folgt Frau Kollegin Tomasić. Hrvatske, pred koju su u procesu pristupanja stavljeni dosad najstroži zahtjevi. Svjesna sam složenosti tog procesa, kako za vladu, državni aparat i građane država kandidatkinja koji reforme moraju prihvatiti i provesti, tako i za Uniju koja ih mora pokrenuti i nadgledati. Unatoč impozantnom broju projekata koje je Unija pokrenula u državama kandidatkinjama i potencijalnim kandidatkinjama, smatram kako prečesto zaboravljamo političku volju kao glavnu zapreku ka implementaciji dogovorenih reformi. Stoga mi je posebno drago da izvjestiteljica prepoznaje ovaj problem i predlaže strožu i vjerodostojniju procjenu rezultata postignutih sredstvima Unije. Dijelim zabrinutost zbog političkih imenovanja u upravne odbore poduzeća u Hrvatskoj. Smatram kako takva praksa nije samo protivna načelima Unije, već je iznimno štetna za građane Hrvatske iz čijih se džepova krpaju financijske rupe u javnim poduzećima nastale upravo lošim gospodarenjem od strane podobnih i nedovoljno sposobnih ekspozitura političkog establišmenta. Hvala lijepa.